Dobra. Dobar dan, dobar dan, dobar dan. Dobar dan, bravo. E, ciao. Bravo, Stef. Luka! Ne smetate vi meni. Šajke. Gledaj Stefi, leđa! Gledaj Stefana! Bravo! Bravo, Miško. Gaj da vidim, da levo. Bravo. Bravo. Namesti, da vidim. Namesti je, Davide, namesti je. Ajmo, Davide. Vrati odbijenu. Ah!
Bravo. Bravo, bravo. Bravo. A sudija, mora bolje. Stefane, neki mladi je podred. Bravo, Miško, bravo, Miško. On je podred. Jel kraj?